Razvoj kulture i sporta je mnogostruko važan za sveukupni prosperitet države. Rezultati koje postižu crnogorski umjetnici i sportisti predstavljaju jednu od temeljnih odrednica našeg identiteta. Tako je bilo i vjekovima unazad, kada smo u krševitoj, siromašnoj, ali slobodarskoj Crnoj Gori imali prvu knjigu i štampariju u Evropi i nosili najbogatiju narodnu nošnju u okruženju. Od Ulcinja do Pljevalja, Herceg Novog i Cetinja, Rožaja, Crna Gora je riznica kulturnog nasljeđa, tradicija i običaja, bogatstva različitosti koje nas je spajalo, a i danas čini posebnima u Evropi i svijetu. Zato ćemo se mi, socijaldemokrate, dosljedno zalagati za zaustavljanje devastacije naših kulturno-istorijskih spomenika, za valorizaciju kulturne baštine svih dijelova Crne Gore, dosljedno poštovanje vjerskih prava. Zalagaćemo se za unapređivanje ambijenta u kome će različite kulture moći slobodno i nesmetano da se razvijaju, a združeno gradeći snažan identitet Crne Gore kao moderne evropske socijaldemokratije. Dosljedno ćemo se zalagati za veća ulaganja u razvoj i autonomiju, finansijsku i programsku institucija kulture i njihovo snažnije umrežavanje, ali i za internacionalizaciju crnogorske kulture, razmjenu umjetnika, projekata, produkcija, kao i stimulisanje naučno-istraživačkih projekata. Posebno ćemo voditi računa o afirmaciji mladih, talentovanih, brojnih crnogorskih stvaralaca. Znamo svi koliki je značaj sporta za psihofizičko stanje i razvoj svakog pojedinca, pa će se socijaldemokrate dosljedno zalagati za transparentno donošenje jasne strategije razvoja sporta na državnom i lokalnom nivou, za kvalitetnije uređivanje oblasti sa jasnim kriterijumima za finansiranje sportskih organizacija. Insistirat ćemo na vraćanju značaja sporta u obrazovnom procesu kroz organizovanje školskih sportskih takmičenja, otvaranje sportskih odjeljenja, izgradnju dječjih igrališta, sportskih terena, sala, velikih centara, stadiona. I Ajkule, i Zlatne lavice, i svi ostali crnogorski vrhunski sportisti donose nam neopisivu radost kada se vrate sa medaljama. Zato i zaslužuju da im posvetimo veću pažnju i obezbijedimo kvalitetnije uslove za bavljanje vrhunskim sportom. Na kraju, ne zaboravimo da su kultura i sport najbolji izvozni proizvod Crne Gore, da su upravo njihovi poslenici najefektniji brend naše države, ali i promoteri kako državotvornih, tako i lokalnih vrijednosti. Zato sam sigurna da ćemo socijaldemokratski i nakon 16. oktobra nastaviti tim smjerom, dosljedno.